ovo sedmičnom izdanju emisije Heroji ulice predstavljamo vam najbolju sportistkinju općine Srebrenik u 2013. godini. Riječ je o 18-godišnjoj Mineli Hadžić, članici karate kluba 1. mart Srebrenik i učenici 4. razreda gimnazije. Minela, kaži mi, kada si se počela baviti karateom? Pa karateom sam se počela baviti prije nekih 9 godina, znači u martu 2005. godine. Inače, još prije se javila želja za sport, za karate konkretno, ali eto, tek sam u 3. razredu počela trenirati karate i mislim da je to dobar period, po mom mišljenju, najbolji sa 9 godina početi. U proteklih 9 godina Minela je osvojila preko 300 medalja, dok je na 25 takmičenja proglašena najuspješnijom takmičarkom. Svako takmičenje na kojem je osvojila medalju važno je, no Minela ipak izdvaja neki. Pa kao najbitnije mogu izdvojiti 2. mjesto sa WKF svjetskog prvenstva, koje je znači osvojeno u borbama u ekipnoj konkurenciji. Također tu su i 2 zlatne medalje sa Evropskog kupa u Subotici. Također mogu izdvojiti da sam na federalnim prvenstvima ukupno osvajala 23 medalje, znači u borbama i u katama i u pojedinačnoj ekipnoj konkurenciji. Također želim naglasiti da sam redovno dobivala priznanja na izboru sportiste opštine Srebrenik, a unazad 2 godine, evo, znači za 2012. i 2013. godinu proglašena sam sportašicom opštine. Biti sportista godine nije ni malo lako. Minela ističe da su ljudi prepoznali njen rad i trud, ali isto tako su joj dali zadatak da ju u narednim godinama mora biti još bolja i postizati još bolje rezultate. Velike rezultate postigla je kao članica karate reprezentacije Bosne i Hercegovine. Ja sam osvajala dobre rezultate, mislim, postavila sam dobre rezultate i na nivou Bosne i Hercegovine i evo i na evropskom i na svjetskom prvenstvu. Napomenula bih da sam ja inače sa reprezentacijom učestvovala na 3 svjetska prvenstva u Sloveniji, Italiji te Srbiji. U Sloveniji, znači koje je bilo moje prvo svjetsko prvenstvo, prvi nastup sa reprezentacijom, osvajala sam 6. mjesto u katama gdje je bilo konkurencije, znači preko 50 takmičarki, tako da je to za prvi put, za prvo svjetsko prvenstvo bio dobar rezultat i naravno mogu reći da mi je to bio neki najveći postrek da još više napredujem i da eto dođem do još boljih rezultata. To je bilo prije nekih 5-6 godina, bio je karate seminar u Lukavcu, pripreme reprezentacije. Ja sam ja kao mala, znači sa malim pojasom već ušla u reprezentaciji, naravno bilo mi je drago što ću imati priliku da sa starijim iskusnim reprezentativcima idem na veća takmičenja. Koliko ti je potrebno vremena da se pripremiš za jedno takmičenje? Ja inače imam 6 treninga, od toga 3 radim sa djecom, dok su 3 moja treninga koja ja treniram. Naravno, kada su pripreme za veća takmičenja kao što su Evropsko svjetsko prvenstvo ili evo sad kao što se trenutno pripremam za drugi dan, naravno tu ima još više treninga i potreban je još veći rad. Predstavljati svoju zemlju izuzetna je čast. Posebno je to vrijedno, ističe Minela, kada osvojite medalju i kada se popnete na pobjedničku postulje. Osjećaj je lijep, pogotovo evo mogu izdvojiti ovo što se desilo na prošlom svjetskom prvenstvu u Srbiji kada sam osvojila 2. mjesto. Znači najljepši osjećaj kada ostvarite rezultat i još toga niste svjesni. Znači potrebno je neko vrijeme da sebi posložite neke stvari u glavi i da shvatite da se to zapravo desilo, da ste ispunili neki svoj san. I zatim trenutak kada se popnete na pobjedničko postolje i kada čujete himnu svoje zemlje i to je neki poseban osjećaj, bude se emocije, znači krenu vam suze na oči i to je neki najljepši osjećaj koji možete doživjeti na takmičenju. Koliko joj je svaka pobjeda važna, toliko joj je svaki poraz kojih je bilo jako malo dao postrek kada se bori i da nastavi dalje. Kroz karate, znate, od malih nogu nesvjesno na neki način pripremate se za život, naučite da se nosite i sa pobjedama i sa porazima. Naravno, ja kao i svaki drugi sportista imala sam pobjede u svojoj karijeri velike, ali također desi se nekada i poraz. Ali jednostavno naučila sam se na to, naučila sam pretrpjeti taj poraz, pogotovo zato jer imam veliku podršku u sebe i oni mi uvijek pomažu da to prebrodim. Minela, kaži mi kako uspijevaš uskladiti školske i sportske obaveze? Teško je uskladiti, naravno, s jedne strane je škola koja je na prvom mjestu, s druge strane je sport, znači karate koji jako volim, kojim sam jako posvećena, ali ja zaista želim da budem uspješna na oba polja i onda uspijevam to sve uskladiti. Priznajem, jest teško, naporno, potrebno je puno odricanja, ali ja uspijevam u tome. Minela, imaš li idole? Ako imaš, ko je tvoj najveći idol?
Od samog početka kada sam došla na prvi trening i znači od samih mojih prvih koraka, moj uzor je naravno bila kao i svima trenerica, to je Albina Džafić i naravno bila mi je uzor, je htjela sam da postignem rezultate onakve kakve je ona postigla jer sam znala kako ona bila kvalitetan takmičar, reprezentativac i da je konstantno donosila medalje sa svjetskih i sa evropskih prvenstava, pa tako da sam htjela da budem poput nje. Pored Albine veliku podršku u svemu što radi pružaju joj roditelji, posebno otac Iza koji je prati na takmičenjima i pomno bilježi svaki njen uspjeh. Pa moja najveća podrška su moji roditelji, naravno, pogotovo otac koji uvijek na takmičenjima tu uz mene, koji mi daje veliku podršku, pomoć i naravno, bez čije podrške ja ne bila to što jesam, ne bi sigurno napravila tako dobre rezultate. Veliku podršku pružaju joj i prijatelji, no ističe da ima i onih zavidni, ali se na takve stvari previše ne osvrće. Nastoji da sa svima bude u dobrim odnosima i da svakome pomogne koliko je to moguće. Pa znate kako, uvijek ima onih koji vas više vole, onih koji vas manje vole zbog vaših rezultata, ima i zavidnih. Međutim, onaj moj uži krug prijatelja koji me stvarno vole, razumiju me, razumiju i kada nema vremena, jer nekad se dešava da se dugo ne vidimo. Ali oni me razumiju i podržavaju jer znaju koliko mi to znači, znaju također i da njih volim i tako da su oni tu uvijek uz mene. Zbog male ili skoro nikakve podrške od strane vlasti, Minela nije otišla na neka takmičenja. Smatra da bi se svi nivoji vlasti trebali uključiti u financijsku pomoć sportistima jer samo tako sport može živjeti. Pa dobro, inače karate kao sport možda nije toliko cijenjen koliko bi trebao biti, to sigurno, kao neki drugi sportovi. Međutim, podrška neka postoji, ali uglavnom ona koja je nama sportistima najbitnija jeste financijska podrška bez koje mi, evo ja recimo prošle godine sam propustila svjetsko prvenstvo zbog nedostatka financijskih sredstava, pa tako da bi bilo bolje kada bi oni to malo više gledali i uložili malo više u nas jer bi mi sigurno pravili još bolje rezultate. Minela se trenutno priprema za velika takmičenja koja već počinju u februaru. Kaže da naporno radi jer želi ponoviti rezultate iz 2013. godine. Pa ja sam 2010. godine sa 14 godina položila za crni pojas tehnički, sa 16 godina sam potvrdila prvi dan i sad evo sa napunjenih 18 godina imam uslove, znači da polažem za drugi dan i trenutno se za to pripremam, trenutno sam u tim pripremama. Pa evo, u februaru mjesec očekuje me federalno prvenstvo kao jedan od prvih turnira, a poslije toga u početkom aprila mjeseca balkansko prvenstvo koje će se održati u Sloveniji i moje će pripreme, znači poslije toga biti usmjerene na to poslije ovog polaganja da bi tamo napravila što bolji rezultat i nadam se donijela medalju sa tog takmičenja. U pripremama za predstojeća takmičenja Mineli pomaže trener Selmin Muratović. Za Minelu ima samo riječi hvale ističući da se radi o velikom talentu kojem predstoji uspješna i zavidna karijera. Minela je već sada uzor velikom broju djevojčica koji treniraju u karate klubu 1. mart Srebrenik, dodaje trener Muratović. Bez obzira na svoje godine koje ima, zaista ne posustaje u svom radu, marljivo radi, trenira, bez obzira što je ona osvojila preko 300 medalja, znači ne ta žar i borba u njenom duhu jel, nije prestala. Ona i dalje dolazi redovno na sve treninge, bez obzira što ima svojih školskih obaveza. Zaista radi se o jednom uzornom sportisti, koja, kao što sam i rekao ranije, je predstavljao uzor za svu ovu djecu koja dolaze u naš karate klub. Pa evo, završavam znači gimnaziju i moj plan je da upišem farmaciju i nadam se da ću uspjeti uskladiti sve obaveze znači sa fakultetom i sa sportom i da ću i dalje nastaviti da se bavim sportom, da ću i dalje postizati dobre rezultate.
Moja poruka mladima je bavite se sportom. Ja naravno predlažem da to bude karate, ali on će izabrati ono što se njima sviđa, ono što oni vole i da ostanu istrajni u tome, da budu uporni i da ostvare svoje snove.